Republički zavod za statistiku je prema Zakonu o popisu poljoprivrede i uputstvu o organizaciji popisa doneo proceduru za prijavljivanje kandidata za popisivače. Oglas je objavljen na sajtu Republičkog zavoda za statistiku gdje kandidati treba da popune elektronsku prijavu. Podrazumeva se znanje rada na računaru i mogućnost pristupa internetu tokom perioda angažovanja. Pravo da konkurišu za popisivače imaju svi punoletni građani Republike Srbije sa prebivalištem, odnosno boravištem na teritoriji opština i gradova u Republici Srbiji, koji imaju najmanje trogodišnje srednje obrazovanje, koji nisu kažnjavani, protiv kojih se ne vodi istraga, niti krivični postupak. Naravno, podrazumeva se poznavanje rada na računaru. Za teritoriju opštine Stara Pazova predviđeno je 15 popisivača, a već prvog dana prijavljeno je oko 20 kandidata. Nakon završenog prijavljivanja predstoje faze izbora popisivača pred zaključenje ugovora. Po upitniku je predviđeno 600 dinara, tako da će za 2,5 mjeseca popisivači moći da zarade od 120 do 150 hiljada dinara, a u septembru im predstoji obuka. Svaki popisivač će dobiti adresar sa tačno utvrđenim porodičnim poljoprivrednim gazdinstvima koje obilazi i pokucaće na tačno utvrđene adrese. Popisivanje poljoprivrede u Srbiji je počelo 1. juna, kada su se tokom 3 nedelje pravna lica samo anketirala unosom podataka preko web upitnika, a popis porodičnih poljoprivrednih domaćinstava biće od 1. oktobra do 15. decembra. Na teritoriji opštine Stara Pazova nalazi se skoro 4000 poljoprivrednih domaćinstava.